preminula Merima Njegomir. Pevačica narodne muzike Merima Njegomir preminula je u 69. godini života posle kraće bolesti. Merima Njegomir, srpska pevačica narodne muzike, istaknuti estradni umetnik, dobitnica je velikog broja priznanja, među kojima su Vukova nagrada za doprinos srpskoj kulturi, jedina od pevača narodne muzike, Zlatna značka kulturno-prosvetne zajednice i Zlatni mikrofon Radio Beograda, kao i preko 20 nagrada na brojnim muzičkim festivalima. Prva je od pevača narodne muzike održala koncert na Kolarcu. Kao urednica narodne redakcije RTS-a bila je posvećena projektima vezanim za snimanje, čuvanje i promociju tradicionalne muzike Srbije. Dobitnica je nacionalne penzije Republike Srbije. Istaknuta je estradna umetnica. Merima Njegomir snimila je više od 25 albuma, skoro svaka pesma bila je hit, a neke od njih su Ivanova korita, Ruzmarin zbog tebe.